Mitrovčani su u prethodnom kolu poraženi na domaćem terenu od beogradskog IMT-a. Sutra gostuju bivšem superligašu i lideru na tabeli Prve lige Srbije. Štoper Crveno-Belih iz Sremske Mitrovice zna da ih čeka ozbiljan protivnik, težak meč, ali veruje da mogu da ostvare dobar rezultat i da ostanu neporaženi. Jedna vrlo teška utakmica će biti sada za nas, pogotovo sad posle poraza na domaćem terenu, ali nadam se da ćemo se izboriti sa svim tim i da ćemo ostvariti dobar i pozitivan rezultat. Posle poraza od beogradskog IMT-a, Bogdan Korak je dao ostavku na mesto šefa stručnog štaba Mitrovačkog Radničkog, a ekipu trenutno vodi njegov dosadašnji pomoćnik Dragan Cvetić. On očekuje borben meč sutra na gradskom stadionu u Inđiji. Poštuje domaću ekipu, ali nikako se ne predaju i ne idu sa belom zastavom na ovo gostovanje. Jedan dosta organizovan klub, bivši superligaš, mi im dolazimo u nezgodno vreme zato što imamo dosta problema i sa COVID-om i sa povredama. Gledat ćemo da što skuplje prodamo svoju kožu, daćemo maksimum pa šta bude. Obično u derbijima tim nema nekog izrazitog favorita, ali ja ipak dajem prednost u ovom momentu Inđiji. Meč u Inđiji se igra sutra na gradskom stadionu sa početkom od 16:30.